V ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Litanije po zagovoru blaženog Mihaela Sopočka. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine, otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas. Sveta Mario, Majko Stvoriteljeva, moli za nas. Sveta Mario, Majko Spasiteljeva, moli za nas. Sveta Mario, Majko Milosrđa, moli za nas. Sveta Mario, Majko Crkve, moli za nas. Sveta Mario, Majko Svećenika, moli za nas. Sveti Mihael, Arkanđele, nebeski zaštitniče blaženog Mihaela, moli za nas. Sveta sestro Faustino, koji je Bog povjerio duhovnom vodstvu blaženog Mihaela, moli za nas. Oče Mihaele, kojeg je Božja providnost pripremala na ostvarenje dijela milosrđa, moli za nas. Oče Mihaele, izabran od Boga, moli za nas. Oče Mihaele, nad kojim je danju i noću počivao Božji pogled, moli za nas. Oče Mihaele, posebno voljen od Boga, moli za nas. Oče Mihaele, koji si crpio snagu samo od Boga, moli za nas. Oče Mihaele, čije su misli bile tijesno povezane s Bogom, moli za nas. Oče Mihaele, koji si vjerno odgovarao Božjem pozivu, moli za nas. Oče Mihaele, koji klečiš do Isusovih nogu, moli za nas. Oče Mihaele, koji si sakriven u srcu Isusovom, moli za nas. Oče Mihaele, koji si vođen Duhom Božjim, moli za nas. Oče Mihaele, koji si slavio Boga u presvetom trojstvu i milosrđu, moli za nas. Oče Mihaele, po kojem se svidjelo Bogu širiti pobožnost njegovom milosrđu, moli za nas. Oče Mihaele, koji si propovjedao svijetu poruku Božjeg milosrđa, moli za nas. Oče Mihaele, neumorni apostole Božjeg milosrđa, moli za nas. Oče Mihaele, širitelju Božjeg milosrđa dijelom, riječju i molitvom, moli za nas. Oče Mihaele, koji si mnogo trpio zbog dijela milosrđa, moli za nas. Oče Mihaele, čijom je brigom zasvijetlilo novo svjetlo u crkvi Božjoj, moli za nas. Oče Mihaele, koji ćeš po dijelu milosrđa nastaviti djelovati do sudnjeg dana, moli za nas. Oče Mihaele, svećeniku po Božjem srcu, moli za nas. Oče Mihaele, svećeniku čistog srca, moli za nas. Oče Mihaele, uzore djevičanstva, svećeništva i mučeništva, moli za nas. Oče Mihaele, grožđe izabran od Gospodina i bačeno u prešu trpljenja, moli za nas. Oče Mihaele, koji si vidio ispunjenje Božjih planova, moli za nas. Oče Mihaele, vodiču po Božjim putevima, moli za nas. Oče Mihaele, ponizni i hrabri, moli za nas. Oče Mihaele, vjerni slugo Božji, koji si pomogao svetoj sestri Faustini vršiti Božju volju, moli za nas. Oče Mihaele, utemeljitelju družbe koju je Isus želio, moli za nas. Oče Mihaele, koji si doživio napuštanje od ljudi, moli za nas. Oče Mihaele, koji si podnosio poniženja i patnje, moli za nas. Oče Mihaele, po komu je Bog sijao utjehu patničkim i mučeničkim dušama, moli za nas. Oče Mihaele, ogrnut Marijinim plaštem, moli za nas. Oče Mihaele, u čijoj kruni toliko kruna koliko je potrebno da se spase duše kroz dijelo milosrđa, moli za nas. Oče Mihaele, koji si se u poniznosti, ali hrabro suprotstavljao svim olujama,
moli za nas. Oče Mihaele, širokogrudno nagrađen za strpljivost i trud podnesen za Boga, moli za nas. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiruj nam se. Moli za nas, blaženi Mihaele, da bismo bili dostojni milosti Božje i milosrđa. Pomolimo se. Svemogući i milosrdni Bože, Ti si izabrao blaženog Mihaela da širi svijet u poruku Tvoga milosrđa. Učini, molimo Te, da njegovo vjerno služenje donese svim ljudima obilne plodove obraćenja i svetosti. To Te molimo po Isusu Kristu, Gospodinu našemu, Kralju milosrđa, koji s Tobom i s Duhom Svetim živi i kraljuje po sve vijeke vjekova. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.